Tradicionalno, u voždovačkim šumicama održano je međunarodno takmičenje Trofej Beograda. U tehničkoj organizaciji judo kluba Trudbenik Ortega na tatamiju su snage odmerili mladi takmičari u konkurenciji starih pionira, kadeta i juniora. Ispred sekretarijata za omladinu i sport grada Beograda takmičenju je otvorio Dragoljub Kočović. Veliko je zadovoljstvo što mogu da vas u ime grada Beograda, a pre svega u ime gradskog sekretarijata za sport i omladinu, najsrdačnije pozdravim. Gradski sekretarijat za sport i omladinu pomaže sve sportove u našem gradu, a posebno kroz akciju Trofej Beograda, Trofej Beograda za svaki sport. Meni je mnogo drago što danas ovde vidi veliki broj ove divne dece, a posebno mi je drago što na našem turniru dolaze i takmičari iz drugih zemalja, a pogotovo ovi koji su došli preko okeana. Veliki broj mladih takmičara iz Srbije, ali i zemalja iz okruženja, doprineo je da se nastavi tradicija i da u odličnoj atmosferi snage odmere najbolji mladi džudisti. Sokol Ukić, predsednik Džudo Saveza Beograda, nije krio zadovoljstvo odzivom mladih takmičara. Takmičenje je izuzetan odziv u odnosu na ranije godine, pogotovo što imamo maltene sa celog kontinenta takmičare. Imamo iz Amerike, imamo iz Afrike, imamo iz Australije, imamo iz Evrope, imamo naše takmičare, tako da je bilo izuzetno kvalitetno i jako. Posle trofeja Beograda za drugi takmičarski dan u voždovačkim šumicama zakazan je tradicionalni memorijal Srđan Janković, takođe u organizaciji judo kluba Trudbenik Ortega. Spektakl ovde, jer to su mali mlađi poletarci i mlađi pioniri, gde će ih biti u velikom broju. To zna da bude i po 500, 600, čak i više takmičara. I tu je draž. Te borbe su tako dobre i tako ta deca dobro vole taj judo, tako da je to milina i gledati.